U okviru 88. Međunarodnog sajma poljoprivrede održana je diskusija posvećena formiranju radne grupe za unapređenje mera podrške za razvoj organske proizvodnje u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Učesnike diskusije pozdravio je pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić, koji je ukazao na značaj organske proizvodnje u funkciji ekonomskog jačanja porodičnih firmi i veće uposlenosti. Resorni sekretar je izrazio zadovoljstvo zbog formiranja radne grupe koja će uticati na brži razvoj organske proizvodnje uz mere i subvencije resornog sekretarijata. On je naglasio da ovaj vid poljoprivrede može značajno doprineti razvoju ruralnih područja, a time i poljoprivrede uopšte. Naveo je značaj stalnog prisustva ljudskog faktora u njenom razvoju, kao i uloge koja pripada inovaciji. Treba imati na umu da ono što je dobro za čoveka, dobro je i za prirodu. Raznolikost proizvodnje i proizvoda, multifunkcionalnost, poljoprivredni i nepoljoprivredni organski poslovi i usluge omogućuju da se ostvari cilj organske proizvodnje, ekološka, ekonomska i socijalna dobit, očuvanje biodiverziteta u funkciji održivog razvoja za nas i buduće generacije, zaključio je Božić. U diskusiji je učestvovao i pomoćnik pokrajinskog sekretara Mladen Petreš. Učesnici diskusije osvrnuli su se na stanje u organskoj poljoprivredi, mogućnostima za unapređenje postojećih i razvoj novih mera usmerenih prema proizvođačima u sistemu organske proizvodnje, koje su u nadležnosti pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo.